Ugradnja solarnih panela u Tuzlanskom kantonu bit će značajno olakšana. Odlukom kantonalne vlade da se promjeni zakon o prostornom uređenju i građenju, za postavljanje solarnih panela neće trebati određene dozvole. Pored urbanističke saglasnosti nije potrebna niti građevinska dozvola. U žalji da nekako što bolje pomognimo građanima, da što više olakšamo i pojednostavimo tu proceduru, upravo smo solarne panele za vlastite potrebe na objekte građevina čija površina ne prelazi površinu krovova, uvrstili u te izuzetke, odnosno u objekte za koje, odnosno investicije za koje nije potrebno niti urbanistička, niti građevinska saglasnost. Ovu olakšicu prepoznale su i lokalne zajednice. Jedna od njih je grad Živinice. Grad Živinice će u toku ove godine uz olakšanje procedura obezbijediti e, značajna sredstva da svim građanima omogućimo dakle, subvenciju da na svim krovima kuća grada Živinice e, e, i da e, građana u gradu Živinice i poslovnim subjektima, ali i u pravcu osnivanja komuna gdje bi građani bili vlasnici energije. Građanima će biti omogućeno lakše postavljanje solarnih panela na krovove građevine, što će dodatno dopriniti povećanju udjela obnavljivih izvora energije u ukupnoj finalnoj potrošnji. Benefiti od solarnih panela su zaista značajni. Vi imate o, sa ono sa one strane imate ekološke benefite koji su po, evo prvenstveno za ministarstvo jedan od velikog značaja s obzirom da mi pratimo emisije štetnih gasova na području Tuzlanskog kantona zaista su one evo uparažavajućim iznosima e, možemo da kažemo da taj so, ti solarni paneli i nemaju štetno dejstvo na okoliš za razgod ostalih vrsta energenata. Resorna ministrica Anela Ajšić kaže da je povećan interes građana za postavljanje solarnih panela na svojim objektima, čime se otvara mogućnost proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora na području Tuzlanskog kantona.